Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine će u septembru dobiti penzije uvećane za 2,8%, kao i retroaktivno dug po osnovu razlike uvećanja od januara ove godine. U aprilu je po novom zakonu o PIU penzije trebalo uskladiti sa rastom životnih troškova, ali to se ove godine nije dogodilo. Blizu 60% od 21.500 zajedničkih penzionera, koji mjesečno primaju minimalno 371, dobit će 80 maraka više. Mislim, najugroženija kategorija sigurno. Teško, tako je, kako je, ne može drugčiji. Mi smo naučili skromno živjeti, pa sve nam je skromno. I onda tu državu dadnemo onaj kriminalcima u ruke i imamo to što imamo. To vam je onaj, jasno ko dan. Sve plata, ne mogu više na kraj. Moram se, jel, ja sam plata. To, imam penzije malo i danas mi je došla pola penzije, ja nemam što. Eto više, ja nemam što uzmati. Oko 11.500 penzionera prima minimalnu penziju, 371 marku. Ne treba govoriti više. Svega 500 penzionera u Zenici od 21.500 ima penziju veću od 1.000 maraka. Tako da onaj položaj penzionera je izuzetno težak. Novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju Sijačić smatra za penzionere izrazito nepovoljnim. Prelaskom na Trezor izgubili smo mogućnost značajnijeg povećanja penzija i njihovo dovođenje na realan nivo. 3 milijarde koje i vlada federacije duguje našim penzionerima praktično je poništeno jer je kasa ista, a mi nemamo svoju iz koje bismo eventualno dodatno povećali iznos penzija, ukazuje Sijačić. Jer je prelaskom na Trezor vlada odmah sav suficit koje je imao federalni zavod PIO MIO prošle godine i u prva dva mjeseca ove godine u iznosu od oko 150 miliona ubacila u budžet i koristila za svoje potrebe, između ostalog i za povećanje plata. Penzionerska udruženja i dalje insistiraju na povećanju svih penzija za 10%, jer prije donošenja aktuelnog zakona penzionerska primanja nisu usklađivana sa rastom životnih troškova. U korona periodu svjestan je predsjednik Zeničkog udruženja penzionera, takva rješenja malo su vjerovatna. Za Zenica Info, Sanja Stević.